Uvaženi gledalci, vrijeme je za prvu temu za ovo jutro, a govorimo o petom sajmu novih tehnologija Smart Tech. On će se održati od 25. do 26. novembra 2017. godine u centralnom atrijumu tržnog centra Delta City, a više detalja i o samoj organizaciji govorimo sa Ivonom Dabetić-Jovović, izvršnom direktoricom agencije Vision Event, i Kristinom Radulović, event menadžerkom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje te nešto. Prvo ću da pitam je li sve pripremljeno? Ima još vremena, ali ja znam koji to volite unaprijed sve da završite i da ne čekate zadnji trenutak. Tako je. Dakle, posljednji vikend novembra mjeseca, 25. i 26. posvećen je novim tehnologijama, odnosno organizaciji sajma Smart Tech, koji će se održati u trajanju od 10 časova do 22 časa, kada je i radno vrijeme Delta City-a. Dakle, ove godine, pored nezaobilaznih uređaja koje smo izlagali na prethodnim sajmovima, poput pametnih telefona, tableta, računara, posjetioci će biti u prilici da upoznaju nove i pametne tehnologije renomiranih brendova koje su poznate u svijetu, a dostupni u Crnoj Gori. Dakle, obećavamo atraktivnost svim posjetiocima bez obzira na starosnu granicu. Dakle, bit će atraktivno i za djecu i tinejdžere, za studente, kao i za čak starije ljude. Ivona može reći nešto više o učesnicima i o ponudi. Naravno. Pa ove godine, dakle 5. godinu za redom, učešće na Smart Techu uzima firma D-Photo Trade, koji će nam predstaviti i+, to je jedinstven način prodaje uređaja za štampu. Na svom izložbenom prostoru predstavit će štampače brendova za koje su zastupnici za Crnu Goru, dakle Oki, Konica Minolta, Develop i Epson. Također, svi posjetitelji imaće prilike da pogledaju 360 stepeni segmente, da oprobaju virtualne naočare, dronove i ostalu opremu poznatog brenda Acme, koje će nam predstaviti na svom izložbenom prostoru firma Stratus. Oni će također predstaviti i gaming opremu svog brenda Aula, a posjetitelji će sve što je izloženo na njihovom izložbenom prostoru moći da kupe po akcijskim cijenama. I ove godine učešće uzima firma e-Kupi sa svojom sestrskom firmom Kintek Crna Gora, koji će nam predstaviti mobilne telefone, tablete i računare svih brendova Vivax i Acer. Posebno mi je zadovoljstvo da kažem da ove godine uzima učešće Audio Video Koncept, koji su zastupnici za Crnu Goru luksuznog brenda Bang & Olufsen. I oni će, dakle, na njihovom izložbenom prostoru moći ćemo da vidimo fenomenalne vanvremenske televizore, zatim Bluetooth slušalice, zvučnike, kao i kućni bioskop. I oni su također obezbijedili popuste na to što će izložiti. Ove godine također imamo novog učesnika firma Eve Montenegro. Oni će predstaviti Dell laptopove kao i Cooler Master opremu. Također, ono što bih naglasila da će učešće uzeti i Hipotekarna banka. Kao lider u korišćenju savremenih tehnologija u modernom poslovanju, oni nam pripremaju jedno posebno iznenađenje. Sad, ono što mene moram da pitam, najviše interesuje jeste 5 godina za redom organizujete sajam novih tehnologija. Koliko on napreduje po vama iz godine u godinu i koji su vaši novi partneri? Pomenuli ste neki koji će se prvi put pojaviti. Pa sajam je inicijalno bio zamišljen tako da nam u stvari predstavi najnovije mobilne telefone, laptop, računare i drugu kompjutersku opremu. Međutim, iz godine u godinu tu je sve više i više novih tehnologija, da kažem, koji se mogu koristiti u svim oblastima života i poslovanja, i samim tim je on i, da kažem, dobio tu novu funkciju, odnosno novi naziv kao sajam novih tehnologija. Da. Što se tiče novih učesnika, kao što vidite, povjerenje nam ukazuju oni koji su i od samog starta sa nama, a također i iz godine u godinu imamo i nove učesnike. Recimo, ove godine bih sa zadovoljstvom naglasila da će učešće uzeti i Telenor Crna Gora, koji će u saradnji sa Ministarstvom prosvete i UNICEF-om da nam predstavi igricu Net prijatelji namijenjenu djeci uzrasta od 9 do 11 godina. Ta igrica u stvari provodi dijete kroz neke realne životne situacije i uči ga kako da prepozna, spriječi i prijavi nasilja na internetu. Dakle, na sajmu će djeca moći da igraju tu igricu, a roditelji će moći da se informišu na koje načine mogu sve dijete zaštititi od nasilja na internetu. Da. Imamo još novih učesnika, među njima je i radiodifuzni centar
koji će na sajmu predstaviti svoju djelatnost pružanja usluga u oblasti radiokomunikacija, telekomunikacija, usluge prenosa zvuka, slike i podataka, kao i mnoge druge savremene multimedijske usluge. Također, povjerenje sajmu Smart Tech ukazala i Agencija za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost, čiji će predstavnici na svom izložbenom prostoru pružati sve relevantne informacije, dakle o zaštiti interesa korisnika elektronskih medija, o zaštiti njihovih prava, kao i postupak podnošenja prijava operatora, odnosno žalbe agenciji, i u tu svrhu će dijeliti informativno-edukativni sadržaj. Zatim, ono što se trudimo također, počeo od prošle godine, jeste da uključimo i akademsku zajednicu, da i one odsjeke na onim fakultetima, univerzitetima koji imaju veze sa novim tehnologijama i koji promovišu novu tehnologiju. Među njima učešće će uzeti i odsjek mehatronika sa Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, gdje će svoju ponudu koju prezentuju prilagoditi atraktivnom kako svojim studentima, tako i ljudima koji nisu iz te branše, jer će izložiti raznovrsne i mnogo zanimljive robote različitih konstrukcija i namjene, poput mobilnog robota terenskog koji može da, na primjer, što je mnogo interesantno, istražuje i ispituje tlo, da istražuje i locira minu, da prenosi teret i slično, kao i mnoge druge mobilne balansirajuće robote i slično, mini hidroelektranu i razna svoja istraživanja i projekte koji će biti potkrepljeni prezentacijama. Možemo slobodno da kažemo da je veliki broj učesnika na sajmu, dosta novih učesnika. Oni su prepoznali vaš kvalitet i sve ono što radite već 5 godina. Pomenuli ste da će biti određeni popusti. Uvijek kada pomenemo sajam, uvijek pitam da li će biti neki popust, da li će biti nekih akcija. Pomenuli ste da će biti popusta za sve posjetioce? Jeste. Dakle, naravno da učesnici sami definišu koji će to biti popusti, na koje proizvode. U principu, ono što se vidi na izložbenom prostoru, dakle, bit će ponuđeno po akcijskim cijenama ili se može i kataloški naručiti kod nekih učesnika. Ono što bih također dodala da će i ove godine učešće uzeti Comtrade, koji će predstaviti Tesla, smartfonove, tablete i televizore, a ono što nam je posebno drago jeste što će nam Lego robota predstaviti djece iz osnovne škole Pave Rovinski, njihov Montebot team. Tako da će biti zanimljivo, oni će pokazati koje sve performanse može da pravi taj robot koji su oni kreirali, tako da će svima biti zanimljivo na sajmu. Da li ste zaboravili nekoga toliko učesnika koliko ste pomenuli ovog jutra? Ima nešto još dodatno zanimljivo što će vam Kristina sada reći, jer ćemo imati gaming turnir. Tako je, bit će organizovan dvodnevni gaming turnir. Prvog dana u subotu bit će takmičenje u igrici FIFA 18 i u mobilnoj igrici Clash Royale, a u nedjelju PES 18. Dakle, ovo se održava u organizaciji eSport Saveza i u saradnji sa igraonicama Gaming House i PC Gamer. Jedino što nam ostaje, ukoliko smo zaboravili, jeste da vaše gledalce informišemo da kompletnu ponudu učesnika mogu pronaći na našem web sajtu www.smarttech.co.me ili na Facebook stranici agencije Vision Event. Šta da dodam posle ovoga svega što ste vi rekli? Veliki posao, veliki zadatak za vas da opravdate sva ona očekivanja koje svi iz godine u godinu očekuju. Ko vam pomaže prilikom ove organizacije? Pa, u principu, kompletna organizacija je naša, dakle, agencija Vision Event. Mi smo, dakle, idejni tvorci ove manifestacije, tako da sve se dešava u našoj organizaciji. Naravno, formalnu podršku dobili smo od Ministarstva nauke i Ministarstva ekonomije, tako da su, dakle, i oni prepoznali, naravno, kvalitet i naša je velika odgovornost da to, kao i svake godine do sad, da odgovorimo na tu odgovornost. Po vama, koliko tehnologija raste iz godine u godinu? Moram da pitam. Da, pa naravno, pa sve više i više to se i vidi, dakle, po tome što se dešava svake iz godine u godinu na sajmu, bukvalno da ne postoji oblast života u kojoj ne postoji, da kažem, neka nova tehnološka rješenja koje nam omogućavaju, odnosno olakšavaju svakodnevnicu, dakle, nove aplikacije koje možemo da skinemo, da downloadujemo i da koristimo. Dakle, za svaku oblast života se nešto novo dešava iz godine u godinu.
Samo da pozovemo sve zainteresovane da posjete Delta City 25. i 26. novembra od 10 do 22 sata, je li tako? Jeste, tako. Hvala vam što ste bili moji gosti ovog jutra. Hvala vam, Jelena. Uvaženi gledalci, moji gošći su bila Ivona Dabetić-Jovović, izvršna direktorica agencije Vision Event i Kristina Radulović, event menadžerka. Sve informacije, detaljnije i naravno o ovome svemu možete lično da vidite na sajmu novih tehnologija Smart Tech 25. i 26. Kao što smo već rekli, tržni centar Delta City od 10 do 22 sata. Idemo na blok reklama, a onda je, mislim, već naredna tema za ovo jutro.